Obilne padavine i Čačak je opet pliva u vodi. Najviše štete pritrpela su nasilja Loznica, Atenica, Trnava, Trnavska baluga i Kulinovci zbog izlivanja Lozničke, Ateničke i Trnavske reke. Prema rečima Bratislava Zečevića, načelnika štaba za vanredne situacije, tokom dana će biti sanirana šteta u Atenici, a nadležni će reagovati i u Trnavi. Građani su nezadovoljni jer smatraju da adekvatnu pomoć nisu dobili ali i nadležni kažu da i oni sami snose odgovornost za štete koje nastaju tokom obilnih padavina. Pet ambalaže po vodama drugog reda i kanalima, to je u katastrofalnom stanju. Znači, mi smo stvarno našli, a, pored toga što su zatrpavali svoje vojno kanale pored puta, nije to za džabe urađeno, znači sve ima svoju funkciju i svrhu. Na nama je da mi održavamo, ali ne moguće je održati a, to, tolike kilometre tih odvodnih kanala ako znamo da u jednoj mjestnoj zajednici 90% tih kanala je zaravnjeno. Zečević kaže da su sve nadležne službe radile tokom vikenda 24 časa sa tri muljne pumpe sa kojima raspolažu i zamolio stanovništvo za strpljenje. Jedna od ugroženih lokacija bile su i ulice Sime Saragi i Bogdana Kapelana. Problem je što nije čišćena reka, ne pamtim, ja se ne sjećam da su čistili, i što mislim da se zapušava ovde i da pravi probleme svima nama. I sad još jedna ovako veća kiša, ja mislim da, će da, da, da ćemo i mi da budemo poplavljeni. Ko je kriv zato što reka nije čista? Meštani sami ili imaju... Ima... Pa ne mogu da budu meštani krivi, kažu bacaju meštani. Ne, ne bacaju meštani grane koje se slivaju sa planina i ko zna od kad, odakle. Kad nije čišćeno, sama priroda nanosi prljavštinu ovdje. I travu i vidite drveće da je poraslo ovdje, kao šuma da raste iz reka. Zečević obećava sanaciju i ovog dela grada, navodeći ga kao jednu od kritičnih lokacija koja je svrstana u planu odbrane od poplava. Mi ćemo to očistiti. Veliki problem je bilo prošle godine po rečima a, javnog preduzeća Graca da spuste mašinu u deonici od Dragiše Mišović do a, pruge, železničke pruge, jer a, tu su cevi koje nekada išla to plana. Uh, prosto mi to moramo uraditi, ja sam to njima već i rekao i mislim da ćemo to ove godine i sanirati taj deo jer tu ima veliko zagušenje. Svi oštećeni građani mogu da prijave štetu na šalterima 11, 12 i 13 pisarnice u opštini. S obzirom na to da se i za naredne dane prognoziraju padavine, Zevićević je naglasio da će štab za vanredne situacije biti 24 časa u pripravnosti, ali i apelovao na građane da ne zapušavaju kanale, ne bacaju otpad u fekalnu kanalizaciju i omoguće rekama što veću propusnu moć.